Zbog utvrđenih brojnih nepravilnosti tokom glasanja 2. februara Centralna izborna komisija je donijela odluku o ponovnom glasanju za načelnika i Skupštinu opštine Srebrenica, te za gradonačelnika Doboja i Gradsku skupštinu na 89 biračkih mjesta. Vrijeme je da Bošnjaci nađu sebi predstavnika, a vjerujem da ukoliko se desi to čudo da oni odustanu od svojih mandata, vjerovatno će se naći na listama tih stranaka neki Bošnjaci koji će prihvatiti odgovornost i voditi svoj narod na najbolji mogući način. Bilo koje nezadovoljstvo u Srebrenicu pravi njenu destabilizaciju i ja mislim da to nije dobro ni za Srebrenicu, nije dobro ni za Bosnu i Hercegovini. Stoga smo i zahtijevamo od naših političkih lidera, probosanskih političkih stranaka, da otvore razgovore vrlo brzo, hitno, otvore razgovore sa predstavnicima međunarodne zajednice. Zbog pandemije, a poslije i zbog konstantnih neslaganja zastupnika iz Republike Srpske, došlo je do zvanične blokade državnih institucija. Odluka o bojkotu parlamenta, vijeća ministara i predsjedništva, politički predstavnici iz Republike Srpske donijeli su nakon što je odlazeći visoki predstavnik Valentin Incko nametnuo izmjene krivičnog zakona kojim se sprječava negiranje genocida i veličanje ratnih zločinaca. Politički predstavnici Republike Srpske i Srba u predsjedništvu, u savjetu ministara i parlamentarnoj skupštini, odnosno oba dvoma, neće učestvovati u radu i odlučivanju, dok se ne sjede i vidi na koji način se suprotstav tome. Visoki predstavnik će ostati, bonska vlast će ostati, institucije će ponovo proraditi, što prije to bolje. Nadam se da ćemo u budućnosti, nakon svih iskustava raznovrsnijih u proteklim decenijama, svi biti pametniji, odmjereniji, jedni druge bolje razumjeti, uraditi neke stvari sami. U znaku političke trakavice odlazi Valentin Incko, a dolazi novi visoki predstavnik, Njemac Christian Schmidt. Od njega se očekuje mnogo, međutim, retorika ostaje ista. Naš zajednički interes je da doprinesemo mirnom razvoju događaja u Bosni i Hercegovini, ali i Zapadnom Balkanu. Ja sljedeće sedmice idem u Njujork da obrazložim izvještaj koji predstavlja činjeničnu potvrdu stanja. Međunarodna zajednica i visoki predstavnik ne mogu bez vas i onih koji imaju demokratsku odgovornost za ovu zemlju. Član predsjedništva i lider SNSD-a ide korak dalje i najavljuje povlačenje vojske, sudstva i ostalih nadležnosti na nivo Republike Srpske, pozivajući se na izvorni Dayton. To svakako nailazi na veliki bojkot probosanskih stranaka. Mi ćemo povući našu saglasnost sa ove tri oblasti i poništi odluke o 140 nametnutih zakona koji nametnu visoki predstavnik. Nadležnosti su prenesene definitivno irreverzibilno i njihov pokušaj povratka, mislim, ako bi zaista se kroz 6 mjeseci krenulo u to da se prave oružane snage i tako dalje Republike Srpske, to bi bio udar na ustavnopravni sistem Bosne i Hercegovine. Dakle, ti koji bi to radili bi došli pod udar zakona. Predstavnici međunarodne zajednice prethodnih mjeseci bili su aktivni u pregovorima za izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Specijalni predstavnik predsjednika SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar i američki izaslanik za izborne reforme Matthew Palmer razgovarali su sa liderima političkih stranaka u Bosni i Hercegovini. Nismo angažovani u pregovorima, ali pomažemo razgovore. Radimo na tome da odredimo neke parametre. Radujemo se nastavku razgovora dok smo tu. Još ima puno posla da se uradi. Stranke moraju ići dalje da identificiraju prijedloge koje mogu prihvatiti. Pred sam kraj godine održani su i prijevremeni izbori za gradonačelnika Prijedora. Ono što želim da poručim našim građanima jeste da sagledaju sliku prethodnih 16 godina, kako je grad bio, kako je funkcionisao, šta je DNS ostavio iza sebe i da pogledaju ovih 10 mjeseci i da procijene ko je vodio jednu zdravu i odgovornu politiku prema svim našim građanima. Etničke podjele, prijetnje ratom, nerad institucija, nedonošenje zakona, nepoštivanje odluka Ustavnog suda u Bosni i Hercegovini, sve to ponovno prenosimo u narednu godinu.